Mi smo ove godine ušli u projekat program dualnog obrazovanja, takozvanog učenja kroz rad, sa kompanijom Tiger Michelin. Ovih dana očekujemo da izađu zvanično nastavni planovi i programi, da ministarstvo ih objavi. Nakon toga nam sledi potpisivanje ugovora sa kompanijom Tiger Tires i potpisivanje ugovora između kompanije i učenika. Tako da se pripremamo za te aktivnosti. U stalnom smo u kontaktu sa kompanijom Tiger. Radimo na opremanju kabineta gde će učenici dobar deo nastave provoditi u tom kabinetu. I u opremanju tog kabineta pomoći će nam kompanija Tiger Tires, koja će dati određene mašine koje njima dole nisu potrebne, tako da će to biti veliki napredak za školovanje učenika tog profila tehničara za polimer.